Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ovo su najvažnije vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio građanima: sačuvat ćemo mir i stabilnost, imamo svega što je potrebno. Kompanija Agrimatko u sezonu ulazi sa kvalitetnim đubrivima i višim cenama. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje u Šapcu, u Mačvanskom okrugu potvrđeno 64 novo obolelih od COVID-a, najviše u Šapcu 33. Obeležen 4. mart, Svetski dan gojaznosti. Svečano dodeljena priznanja najuspešnijima u oblasti sporta u Podrinju za 2021. u anketi radiotelevizije AS i lista Sport u Podrinju. U Šapcu sutra promenjivo oblačno, popodne moguća kiša, najviša temperatura 8 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić hitno se obratio putem Instagram profila i preneo važnu poruku građanima Srbije, u kojoj je istakao da naša zemlja nije ni u kakvom ratu, niti će biti, kao i da imamo svega dovoljno i što je potrebno u budućnosti. Poštovani građani Srbije, Srbija nije ni u kakvom ratu, niti će biti. Srbija će sačuvati mir, Srbija će sačuvati stabilnost. I molim vas, poštovani građani Srbije, nemojte da nasedate na trikove, provokacije i besmislice koje govore da nemamo dovoljno nafte, naftnih derivata, da proveravate skloništa, da neće biti dovoljno hrane. Biće dovoljno hrane, dovoljno benzina, dovoljno svega što nam je potrebno u budućnosti, jer odgovorna i ozbiljna srpska država za to se postarala. Dakle, nema potrebe da bilo gde žurite. Nema potrebe da bilo šta tražite posebno. Ponašajte se normalno kao i svakog drugog dana, jer čuvat ćemo mir i gledat ćemo kako da srpska ekonomija ubrzano napreduje. Hvala vam na poštovanju i hvala vam na veri u srpsku državu. Živela Srbija! U saopštenju za medije Ministarstva rudarstva i energetike naglašava se da nema restrikcija u isporuci i država i naftne kompanije obezbedile su dovoljno naftnih derivata. Objave na društvenim mrežama o restrikcijama i ograničenjima u isporuci naftnih derivata su neutemeljene i neistinite, izjavio je Raša Kojčić, pomoćnik ministarke rudarstva i energetike. Derivati se prodaju po ograničenim cenama na osnovu uredbe vlade Srbije o ograničavanju cena naftnih derivata, koja je doneta kako bi se zaštitili potrošači. U Rumi su počeli radovi na uređenju ulica, pa je tako mehanizacija danas u ulici Vlade Obradovića Kamenog. Izvode se radovi na preslačenju ulice u dužini od oko 300 metara, gde su se zbog dotrajalosti puta građani već obraćali opštini Ruma. Vrednost radova, koje je obišla predsednica opštine Aleksandra Ćirić, iznosi 1,7 miliona dinara. Tako da smo odlučili, iz opštinskog budžeta smo izdvojili 1,7 miliona dinara za asfaltiranje ove ulice, odnosno preslačenje ove ulice. Ali ovo nije kraj, nastavljamo dalje da sređujemo kako Rumu, tako i seoske mesne zajednice. Tako da ovom prilikom mogu da najavim i da ćemo u narednom periodu veću pažnju posvetiti uređenju železničke ulice. Pored toga što je javno preduzeće Komunalac već krenulo u uređenje aleje Kestena, opština Ruma će već od ponedeljka krenuti, odnosno javno preduzeće Vodovod sa novom mašinom Skip, da kopa kanale, da čisti kanale u toj ulici. Zatim mi ćemo u toku proleća isto presvući asfalt u železničkoj ulici, znači uredit ćemo i kompletnu železničku ulicu. Tako da nastavljamo sa svim aktivnostima, ono što smo obećali građanima, to ispunjavamo. Kvalitetna i uspešna proizvodnja ozime pšenice zahteva prihranu pšenice tokom zimskih meseci, kojom se obezbeđuje visok prinos i porast hektolitarske mase. Uprkos velikim problemima, kako u transportu, tako i samoj proizvodnji đubriva na međunarodnom tržištu, kompanija Agrimatko u predstojeću sezonu ulazi sa kvalitetnim đubrivima i nešto višim cenama. Sada je vreme za prihranu pšenice, koju su neki već i obavili, u reom.
ali su mnogi proizvođači u nedoumici zbog visokih cena mineralnih azotnih i kompleksnih đubriva, što može uticati na količinu primenjenih sredstava. Kompanija Agrimatko u predstojeću sezonu ulazi sa kvalitetnim đubrivima, nešto više cene usled povećane cene gasa i špedicije. Mislim da bi proizvođači, ako se nadaju nekom iole korektnom rezultatu, morali da primene neke količine đubriva, jer sve ovo ostalo, sve ove jare kulture nekako su, ajde na neki način, do izvesne mere i tolerantne, do izvesne mere u smislu da ako je negde preduse soja, tu je ostalo nešto azota i može malo da se smanje, ali pšenica je dosta specifična zbog toga što je dosta dugačka vegetacija, već znači ti par meseci zimskih dosta iscrpe tu pšenicu i ona ulazi dosta oslabljena u taj neki prolećni deo i azot kao nosilac prinosa je jako bitan da bi ona nastavila normalno da raste, da se razvija i da da adekvatan prinos prilikom žetve. Mnogi poljoprivredni proizvođači su tokom leta nabavili NPK i azotne đubriva po nižim cenama od sadašnjih. Kompanija Agrimatko radi jarine đubriva kao generalni distributer i uvoznik za Srbiju i mi imamo dve formulacije azotnih đubriva, Jarabela Nitra Mag i Jarabela Sulfan, znači ovo prvo je amonijum nitrat sa 4,5% magnezijom, ovo drugo je amonijum nitrat sa sumporom. Mogu da kažem da su proizvođači, posebno u Vojvodine, gde se koristi ta đubrivo u onim takozvanim velikim pakovanjima, džambo vrećama, mi su to sve prodali, bez obzira što su cene išle gore stalno sa svakim uvozom, što u principu nije zavisilo od nas, znaju proizvođači da je cena gasa otišla 10 puta u odnosu maltene u odnosu na neku proletnju cenu, jer jednostavno moraju da uložu neku proizvodnju, tako da su procenili da i po tim nešto višim cenama mi se isplati ta neka proizvodnja. Bitno je napomenuti da dobra ishranjenost biljaka azotom u periodu vlatanja povećava broj plodnih cvetića, čime se utiče na veći prinos žitarice po hektaru. Ako se obavlja i treća prihrana, u fazi klasanja žitarice, ona utiče na porast hektolitarske mase, što je veoma bitno za pšenicu i ječam. Prema izveštaju Šabačkog zavoda za javno zdravlje u Mačvanskom upravnom okrugu potvrđeno je 64 novo obolelih od COVID-a, najviše u Šapcu 33, u Loznici 11. U Šabačkoj opštoj bolnici hospitalizovano je 44 bolesnika, u trijažnoj ambulanti infektivnog odeljenja obavljeno je 15 pregleda, 4 prijema i 9 otpusta. U respiratornoj jedinici nalazi se 6 pacijenata, u poslednje 24 sata zabeležen je, nažalost, jedan smrtni ishod. Svetski dan gojaznosti je globalni događaj koji se svake godine obeležava 4. marta kako bi okupio ljude radi podizanja svesti i povećanja znanja o gojaznosti, kao i mnogim drugim bolestima na koje gojaznost utiče. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, stope gojaznosti su se gotovo utrostručile od 1975. i povećale su se gotovo 5 puta kod dece i adolescenata, pogađajući ljude svih starosnih i socijalnih grupa, kako u razvijenim, tako i u zemljama u razvoju. Za našu televiziju o gojaznosti i rizicima po zdravlje koje ona nosi, govorila je doktorka Snežana Panjić, načelnica Centra za higijenu i humanu ekologiju Šabačkog zavoda za javno zdravlje. Gojaznost je jedan od vodećih faktora rizika za hronična stanja poput dijabetesa tipa 2, bolesti srca, visokog krvnog pritiska, moždanog udara i određenih karcinoma. Na Svetski dan gojaznosti akcenat se stavlja na složenost problema dečije gojaznosti i obezbeđenju efikasne prevencije, strategije, tretmana i nege. Za našu televiziju o gojaznosti i rizicima po zdravlje koje ona nosi, govorila je dr. Snežana Panić, načelnica Centra za higijenu i humanu ekologiju Zavoda za javno zdravlje Šabac. Činjenica je da na globalnom nivou imamo problem ne samo gojaznosti, nego i pothranjenosti i neki podaci Američke asocijacije za hranu i poljoprivredu kažu da preko 1.200.000 ljudi je pothranjeno na globalnom nivou. Što se tiče naše zemlje, mi nemamo problem toliko sa pothranjenošću,
prosto imamo dovoljno resursa, više imamo problem sa gojaznošću, a epidemija, odnosno pandemija COVID-19 je sigurno značajno doprinela povećanju broja gojaznih osoba u svim populacionim grupama. Dečija gojaznost je najrasprostranjeniji poremećaj ishrane među decom i adolescentima širom sveta i Svetska zdravstvena organizacija smatra da je to jedan od najozbiljnijih globalnih zdravstvenih izazova 21. veka. Istraživanja su pokazala da 41 milion dece mlađe od 5 godina ima prekomernu težinu ili gojaznost. Predviđanja su da će do 2050. godine 60% muškaraca, 50% žena i 25% dece biti gojazno ukoliko se nastave dosadašnji trendovi. Procena je da na godišnjem nivou direktni i indirektni troškovi gojaznosti iznose 81 milijardu evra. Deca koja su gojazna su u povećanom riziku od nastanka komplikacija, uključujući metaboličke i kardiovaskularne bolesti, kako u detinjstvu, tako i u zrelosti. Taj dečiji uzrast je najbolji period gde treba delovati. Isto tako rezultati su najbolji, kao i kod, recimo, lečenja gojaznosti u dečijem uzrastu znači prevenciju gojaznosti. Ako je dete gojazno u dečijem uzrastu, ne preduzmu se određene mere, to je gojazan odrastao čovek. Tako da se u tom delu treba više raditi. Naša ustanova, Zavod za javno zdravlje, godinama unazad kroz Centar za promociju zdravlja, ali svi zaposleni u Zavodu su aktivno uključeni u sve programe, jel? Godinama unazad radi promociju pravilne ishrane u predškolskim ustanovama, školama. Gojaznost je kompleksno stanje koje mogu da pokrenu mnogi međusobno povezani uzroci i faktori rizika. Mali broj ljudi shvata da dojenje, stil roditeljstva, ponašanja u ishrani, preskakanje obroka, obroci ispred televizora mogu uticati na povećanje rizika za nastajanje gojaznosti kod dece. Jedan od uzroka nastanka gojaznosti u detinjstvu igra i genetski faktor. Dr. Panić akcenat stavlja na predškolski uzrast, gde se najviše mogu loše navike izmeniti. Samo što su predškolske ustanove nekako ustanove koje nam mogu poslužiti kao primer kako bi to trebalo da funkcioniše, i oni imaju organizovane obroke, rade kontrolu, bromatološke analize, Zavod za javno zdravlje recimo u određenim vremenskim intervalima uzima uzorke u svim predškolskim ustanovama. Sve predškolske ustanove na Mačvanskom okrugu su obuhvaćene ovim analizama i onda dajemo savete da li su, kakvo je učešće makronutrijenata u celodnevnom obroku, i u principu su 70% potreba dete zadovolji u predškolskoj ustanovi. I taj celodnevni obrok najvećem broju slučajeva, da sad ne kažem procentualno, preko 90% slučajeva zadovoljava savremene preporuke u ishrani, odnosno odnos ugljenih hidrata, masti, belančevina, energetski unos, količina soli, praktično zadovoljava te savremene preporuke vezane za ishranu dece. Ovog Svetskog dana gojaznosti 4. marta pozivamo na zajedničku akciju ka svetu boljeg razumevanja, podrške i politika, gradeći srećni, zdravi i duži život za sve. Povećan unos žitarica, voća i povrća, smanjen unos visokokalorične hrane, redovna fizička aktivnost ili kombinacija ove dve navike su glavni faktori za prevenciju gojaznosti. Prevencija podrazumeva i prepoznavanje genetičkih faktora sredine ili kombinacije faktora rizika za nastanak gojaznosti, edukaciju porodice da prepozna važnost fizičke aktivnosti i pravilne ishrane, kao i redovnu kontrolu. Poruka je Šabačkog zavoda za javno zdravlje. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joan Nikije načalstvovao je juče na Svetoj arhijerejskoj liturgiji u manastiru Svetog Nikolaja u Sokogradu kod Ljubovije, a sasluživali su episkop Raško-Prizrenski, Kosovsko-Metohijski Teodosije i episkop Valjevski Isihije u prisustvu brojnog sveštenstva i vernika. Posle liturgije na grobu vladike Lavrentija mitropolit Joan Nikije služio je parastos povodom 40-dnevnog pomena episkopu Šabačkom,
a u prigodnoj besedi kazao da su ljubav i revnost vladike Lavrentija učinili da njegova služba bude od velike koristi kako crkvi, tako i narodu Božjem. Radio televizija ASI List Sport u Podrinju svečano su dodelili priznanje najuspešnijima u oblasti sporta u Podrinju za 2021. godinu. Laureate su poneli Taekwondo klub Viner Čivi, zatim najbolji sportisti Zdravko Savanović i Ana Bojić, mladi sportisti Željko Todorović i Ivana Gajić, kao i trener Novica Srećković. Dodeljena su i priznanja za ostvarene rezultate, kao i posthumne plakete Petru Fajfriću i Milovanu Stepandiću. Nakon dve godine pauze zbog epidemije COVID-a, radiotelevizija ASIL i Sport u Podrinju su nastavili tradiciju dodele priznanja najboljima u oblasti sporta za 2021. Uprkos otežanim uslovima za takmičenje, naši sportisti i klubovi imali su uspeha kako na domaćim, tako i na najvećim međunarodnim takmičenjima. Stručni žiri je odlučio da laureate ponesu najbolji sportisti. Srebrni paraolimpijac u streljaštvu Zdravko Savanović i svetska šampionka u karateu Ana Bojić. Bili smo na evropskom i svetskom. Na evropskom sam imala i ekipno i pojedinačno medalje i na svetskom pojedinačno zlato u konkurenciji mlađih seniora. Koliko su ova priznanja motiviše za ono što sledi? Pa sigurno jesu. Sad se pripremamo za novo evropsko koje prestoji za mjesec dana, tako da vidjet ćemo kako će proći. Najbolji sportski kolektiv je Taekwondo klub Viner Čivi, dok je najuspešniji sportski radnik Nenad Crnogorac, a trener Novica Srećković. Trudit ćemo se da u budućnosti još neke stvari uradimo koje smo u samom startu još pre nekih 10-15 godina kada smo krenuli sa sportskim centrom zacrtali i razvijamo se u tom pravcu i nadam se da ćemo uskoro u narednih par godina zaokružiti neki plan koji smo imali i stvarno da ćemo biti ono što ste i sami rekli, jedan od najmodernijih sportskih centara u Srbiji i šire. Ja sam tačno pre 20 godina, 2001. izabran od strane sporta u Podrinju i RTV, ja sam za najboljeg sportistu, tako da ovo je jedno, da kažem, zaokruženo poglavlje, meni mnogo značajno, možda i najznačajnije do sada. Najbolji mladi sportisti su atletičar Atletskog kluba Ceri, državni reprezentativac Željko Todorović i rvačica Viteza, državna šampionka Ivana Gajić. U toku 2021. dosta sam osvojio zlatnih medalja i mnogo sam nizao uspeha. Nadam se da ću dalje nizati i otići na prvenstvo sveta koje će se održati u Kolumbiji i nadam se da obaranjem državnog rekorda. Specijalna priznanja su dodeljena i školi rukometa metaloplastike Marku Srdanoviću, Aleksandri Vasić, Dijani Boti, Zoranu Kokanoviću, Milanu Vujasinu, Draganu Čalovskom, školi mini kajaka Zorke, Nikoli Jelikiću, kao i takmičarima i klubovima iz Loznice, Krupnja, Ljubovije, Malog Zvornika, Bogatića i Vladimiraca. Posthumne plakete dodeljene su porodicama Petra Fajfrića i Milovana Stepandića. Vaterpoliste Šapca očekuje bogat vikend, a prva ekipa učestvuje na trećem turniru regionalne lige u Kragujevcu. Mlađe kategorije nastavljaju sa svojim takmičenjima na nivou regiona i polufinala države, dok mladi tim Save igra odlučujući meč protiv ekipe Žaka za vrh tabele. Pred Vaterpolo klubom Šabac je jedan izazovan vikend, gotovo sve kategorije nam se takmiče, tri naše seniorske ekipe i u mlađim kategorijama imamo takmičenje polufinale Kupa Srbije na državnom nivou, gde smo mi domaćini za 2006. godište i mlađe i koje se igra za vikend, odnosno 5. i 6. marta u Šapcu. Prvi tim očekuje završni turnir regionalne lige u Kragujevcu, gde je radnički domaćin od 4. do 6. marta, kada je regionalna liga u pitanju, mi igramo premier ligu i trenutno se nalazimo na 9. poziciji na tabeli. Kada završi se i ovaj treći, odnosno poslednji turnir, vidjet ćemo koja će biti naša finalna pozicija. Što se tiče seniora Save, koji igraju prvu B ligu Srbije, pred njima je najvažnija utakmica, mogu slobodno da kažem, u ovoj sezoni protiv ekipe Žaka. Igraju u Šapcu, odnosno na svom domaćem terenu, gde su svoji na svome, da tako kažem, i gde je sasvim drugačija atmosfera nego kada su u gostima. Od 11 časova, te ja pozivam sve naše sugrađane, sve one koji vole vaterpolo, da njih podrže, jer zaista ova utakmica će odlučiti da li su oni na prvom mestu na tabeli, što nama otvara prolaz direktno u prvu A ligu Srbije.
Ravnomeran razvoj svih delova Srbije je danas ono na čemu država insistira i taj trend mora da se nastavi. Ne samo razvoj velikih gradova, nego i malih sredina. Vaspitanje dece da se vrate tamo odakle su potekli i da razvijaju te delove zemlje. Dobri putevi, dobra železnica, helikopterska služba, dobar internet, povezivanje na ove elektronske načine koji su danas savremeni, to je ono što je potrebno Srbiji. Srbiji je potrebna i visoka tehnologija, ali potrebno je i zdrava hrana, poljoprivreda. Potrebno je zdrava životna sredina i na tome se mora raditi i u narednom periodu. Najvažniji cilj, zadatak ispred nas, ispred naše države, ispred Srbije, jeste da sačuva mir, jeste da sačuva stabilnost. Posebno u ovim okolnostima koji se dešavaju širom sveta, pre svega u Evropi i nedaleko od nas. Mi smo izloženi nemalim pritiscima, ali ako je neko navikao da bude sposoban i uspešan u takvim izazovima, to jeste Srbija. U snažno liderstvo, u snažnog predsednika kakvog imamo u liku Aleksandra Vučića, ja verujem da će Srbija nastaviti da neguje i čuva svoju slobodarsku tradiciju, da ćemo misliti svojom glavom, da ćemo sedeti na srpskoj stolici, voditi računa o našim nacionalnim i državnim interesima i pre svega raditi i činiti sve ono što je u korist naših građana. Verujem u takvu Srbiju, živim za takvu Srbiju, jer to je Srbija kakvu dugujemo našoj deci i našim unucima. Mir i stabilnost predstavljaju osnov za zdravu budućnost naših mladih. Srpska napredna stranka je u prethodnih 10 godina vredno radila kako bi danas mi bili najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Time smo formirali osnov za ulaganje u oblast zaštite životne sredine. Zajedno sa mladima na dobrom smo putu da ostvarimo krucijalne rezultate u ovoj oblasti. Da otvaramo nova radna mesta, posebno u oblasti IT-a. U ovom trenutku u Srbiji radi preko 100.000 mladih ljudi u sektoru IT-a, gde su danas plate i nekoliko puta veće od prosečne plate u našoj zemlji, a ta prosečna plata je u odnosu na 2012. godine duplo veća nego što je bila. Gledamo i vremensku prognozu za naredne dane. U Šapcu sutra promenjivo oblačno, poslijepodne moguća kiša, najviša temperatura 8 stepeni. Završite kompletan proces e-fiskalizacije na jednom mestu. Izaberite uređaj shodno vašoj delatnosti. Servis i podrška korisnicima 24/7. Stari partner, Nova Kasa, Galeb Šabac. Radio Televizija AS ponovo organizuje tradicionalni sajam poljoprivrede 11. i 12. marta u sportskoj hali Zorka. Na sajmu učestvuju sve vodeće firme iz sveta poljoprivrede, od semenskih kompanija, proizvođača stočne hrane, sredstava za zaštitu bilja i đubriva, do mehanizatora i opreme za mehanizaciju. Ulaz na sajam kao i parking su besplatni. Pokrovitelj sajma poljoprivrede Šabac 2022 je Grad Šabac. Generalni sponsor NLB Banka. Sve informacije na telefon 065 4444 302. Dobrodošli!
Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera NECA Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. NECA Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.